U memorijalnom centru Potočari juče je obeleženo 29 godina od zločina nad Bošnjacima Srebrenice. Sahranjeni su posmrtni ostaci 14 žrtava. Komemoracija je završena bez incidenata. Uz komemoraciju u Potočarima održana je prvi put i komemoracija u sedištu Ujedinjenih nacija i to na osnovu nedavno usvojene rezolucije o genocidu u Srebrenici. Na to je ukazao predsedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine uz poruke državnom vrhu Srbije. Denis Bećirović je optužio rukovodstvo Srbije da ugrožava mir u regionu. U oči komemoracije Milorad Dodik pozvao je građane da iskažu poštovanje prema žrtvama svih nacija i vera u Bosni i Hercegovini. Nakon govora Bećirovića rekao je da je samo još jednom potvrđena mržnja prema Srbima. Šta se dešavalo u Potočarima? Da li je rezolucija o Srebrenici ponovo otvorila stare rane? Može li se kultura sećanja zasnivati na mržnji? To su pitanje za Usamea Zukorlića. On je ministar za pomirenje, regionalnu saradnju i društvenu stabilnost u Vladi Republike Srbije i predsjednik stranke Pravde i pomirenja i gost je u Ranka. Dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan, bolje vas našli. I bili ste juče u Potočarima na komemoraciji. Niste želeli juče da na tom mestu pričate o politici, jer juče politici tamo nije bilo mesta. Rekli ste da je Srebrenica najbolnija reč za Bošnjake. 11. jul treba biti u duhu te boli, treba se ponašati u tom duhu. I to bi svako zdravorazumski i potvrdio ovo što ste vi rekli. I kako onda vi komentarišete ponašanje i govor predsjednika predsjedništva Bosne i Hercegovine Denisa Bećirovića na komemoraciji? Ja sam još uvijek pod utiscima, jer prizor u Potočarima je nešto što čovjeka ne ostavlja ravnodušnim. Kada vidite prizor gdje u tom kompleksu je ukopano do ovog trenutka nešto oko 7000 ljudi, i tekako budi emociju, budi na neki način i ljutnju i tjera nas da razmislimo o životu, o budućnosti, o historiji, o prošlosti, o odnosima, o mogućnostima, o životu na Balkanu, životu u međuetničkom okruženju s komšijama. I zaista je Srebrenica i Potočari mjesto pouke. I ja bih volio kada bi svi narodi Zapadnog Balkana posjetili to mjesto radi pouke. Da, prisustvovao sam kao što sam prisustvovao uvijek prije. Dakle, to je obaveza mene prije svega kao Bošnjaka. Sada još veća obaveza kao lidera Bošnjaka u Republici Srbiji, da budemo namo gdje je i moj narod. Ono što je važno da u tome imam razumijevanje i u Vladi Republike Srbije gdje sam ministar. Što se tiče govora koji su održani tamo, želim da kažem da to zaista nije mjesto gdje se treba voditi stranačka politika. Treba razumijeti cijeli kontekst. Da, usijana je atmosfera, užarena zbog rezolucije o genocidu u Srebrenici. Bilo je zaista u posljednjem periodu jako puno varnica. Međutim, taj dan treba bude drugačiji. I da se sa tog mjesta pošalje poruka za budućnost. Treba uzeti u obzir također da su uskoro lokalni izbori u Bosni i Hercegovini i da je to bila i dobra prilika da se, jel, stekne neki političko-izborni poen. Pa znam, ali možete li Potočare koristiti za političke poene? Ja nisam ni prije, kada bih čuo neku izjavu koja mi se nije svidjela, komentarisao bošnjačkog člana predsjedništva, kao na primjer, evo, čisto gledalci će možda i da se začude, kada je bio susret bošnjačkih političkih predstavnika u Sarajevu. I znate, i tad je malo bilo onako u javnosti, više u Bosni i Hercegovini nego u Srbiji, susreću se Bošnjaci.
i bošnjački član predsjedništva koji je možda trebao da bude domaćin tamo, da on dočeka bošnjačke predsjednike stranaka iz regiona, on je kazao da ne želi da učestvuje na srednjovjekovnom okupljanju. Tada sam se ustegao da komentarišem, gostovao sam tamo na nekim televizijama, upravo iz razloga što moja uloga jeste da promovišem pomirenje. I imam najtežu moguću ulogu koja može da se ima u ovim trenucima. Čak kada dobijem poziv da gostujem ovako u ovim situacijama, neki moji prijatelji, pa zar moraš baš sad da gostuješ kada je naj ovako užarenija situacija? Najosjetljivije. Da, najosjetljivije. Da, kazao sam, mene narod glasao da bi ja pomogao tom narodu, a ja ne mogu mnogo da pomognem ako se krijem negdje tamo iza zavesa. I zato hoću da izađem da razgovaramo. Mm-hmm. I želim da razgovaramo o svim ovim temama. Želim da vidim da u razgovoru je rješenje, u razgovoru je lijek. Ja sanjam bošnjačko-srpske i srpsko-bošnjačke odnose ne samo pomirenim, nego prijateljskim, bliskim. To nije nemoguće. To nije, koliko god ovo sad suludo u ovom trenutku zvučalo. Mi imamo primjer srpsko-mađarskog pomirenja. I Srbi i Mađari su se ubijali na brutalan način. Danas su prijatelji. E to je put, to je budućnost. U ovoj nesreći trenutno vidim sreću. A šta nas koči najviše na tom putu? Na tom putu... Ili ko nas koči? Je sve ukočeno trenutno. Niko, dakle, nema... Šta bi trebalo da nas raskoči je pitanje. Dobro, jer mi nemamo... Pa vjerujem da, s obzirom da je vlada Republike Srbije pokazala jedan visok ozbiljnost pogleda u budućnost samim tim što mi je delegirala da budem ministar zadužen za pomirenje, regionalnu saradnju, vidite, i regionalna saradnja povezana sa svom ovom temom i društvena stabilnost je sve jedno za drugim uzročno posljedično povezano i u stvari to su stepeni koje mi treba da prođemo da bi imali blagostanje, da bi imali stabilnost u budućnosti. Koliko god se usijala atmosfera, vidite da je vlada, da je rukovodstvo ove države opet željno da ostavi jednu ruku konstantno ispruženu i to kroz primjer ne bilo koje osobe, već kroz primjer predsjednika stranke Pravde i pomirenja, sina rahmetli Muftije Zukorlića, što je veoma, veoma ozbiljna poruka za odnose između Beograda i Sarajeva. Ja bih volio i da Sarajevo to što prije uvidi i da mi treba da krenemo polako tim putem i tim procesom. To će biti jako težak proces, jako težak put. To nije ni malo lak zadatak, to je nešto što će biti jako veliki teret. Znate, reći ću nešto kao Bošnjak, onda i kao ministar. Bošnjacima je najteže, Bošnjacima koji žive u Sandžaku u Srbiji je najteže u ovim situacijama. Jer s jedne strane oni su emotivno vezani za svoj bratski narod, za svoj narod u Bosni i Hercegovini. S druge strane žive u Republici Srbiji i nemaju drugog saradnika da ostvaruju svoje interese i da rešavaju svoje svakodnevne probleme sem svoju državu, Republiku Srbiju, sa administrativnim centrom u Beogradu. A kako žive Bošnjaci u Srbiji? Dozvolite mi samo još jednu misao i odgovorit ću na to pitanje. Što se tiče onog što je rečeno i bilo u Potočarima, ja ne želim još iz jednog razloga da dajem kvalifikacije i mišljenja, zato što je vlada Republike Srbije najavila da će da da svoj stav i svoje mišljenje. Ja kao ministar u toj vladi ne želim da se izjašnjavam prije rukovodstva ove države. Dakle, ovo sve što sam rekao, rekao sam samo u duhu pomirenja i u duhu nekog ko je Bošnjak i iz koga treba da se čuje i šta misli bošnjački narod u ovoj državi. Što se tiče života Bošnjaka, oni u posljednjih 10 godina u određenim segmentima žive bolje nego prije. Međutim, postoje još neki izazovi na kojima mi treba da radimo u narednih 4 godine, barem ovog mandata. Barem dok ste vi tu. Da, tako je. I
Primjer, postoje mnogo pozitivni primjeri, mnogi pozitivni primjeri. Izvinite, pričat ćemo o tome, imamo dovoljno vremena, hoću samo da završimo s ovom temom s kojom smo počeli. Ako Bećirović kaže i optuži Srbiju da ugrožava mir i stabilnost u regionu, to je već loša polazna tačka za sve ovo što ste vi sada ovde pričali. Dakle, i vama, evo, otežava taj put pomirenja. I mene interesuje da li se Bošnjaci osjećaju ugroženo, ne samo Bošnjaci koji žive u Srbiji, nego u regionu, od Srbije, i da li vide Srbiju kao tog uzurpatora mira? U posljednjih 30 godina, od kada imamo višestranačje i demokratiju, Bošnjaci se nisu osjećali manje ugroženo nego sada. Da, na nekim rubovima gdje žive Bošnjaci kao Priboj, Prijepolje, tamo je još uvijek nešto osjetljivije nego u Pazaru, Sjenici, Tutinu, jer smo imali neke događaje koji su opteretili atmosferu. Ali imali smo vrlo brz i efikasan i ljekovit odgovor rukovodstva, gdje je predsjednik države dva puta išao u Priboj tim povodom. Kao što sam malo prije kazao, postoje mnogi pozitivni primjeri života manje brojnih naroda, nacionalnih manjina u ovoj državi, koji mogu poslužiti državom u regionu kao primjer. U ovoj državi nacionalne zajednice imaju svoje nacionalne savjete, imaju svoju kulturno-obrazovnu autonomiju, što je jedan pozitivan primjer na koji bi trebali drugi da se ugledaju i što bi trebali i oni da uzmu kao primjer, da ga primijene, kao na primjer naša susjedna Crna Gora, gdje još uvijek nacionalne zajednice nemaju niti pravo na obrazovanje na svom jeziku, niti vjeronauku u školama i još mnoga druga prava, niti izbore za nacionalne savjete da na izborima demokratski izaberu svoje rukovodstva. To su sve pozitivni primjeri. Naravno, imamo izazove. Da nemate izazova, ja se ne bi bavio politikom, ne bi bio uopšte ovdje danas sa vama. Kao što nacionalna proporcionalna zastupljenost u javnim ustanovama, to je nešto što ćemo morati da rješavamo u narednom periodu. Ali to su procesi, na tome mora da se radi, postoji sistem i u duhu sa tim, ako Bog da, ćemo doprinositi boljitku i još većoj harmoniji suživotu među nacionalnim zajednicama u Republici Srbiji. Neće na tom putu ništa da nas spriječi, nikakve aktivnosti ekstremista i drugih štetnih organizacija kojima smeta što nema konflikta između muslimana i hrišćana, muslimana i pravoslavaca u ovoj državi, pa bi da ne da zapale vatru koja bi onda bila njima gorivo za njihove ideje i ideologije. E, dobro. Je li rezolucija o Srebrenici ponovo otvorila stare rane? I evo sad ste delom rekli, ali ako možete konkretnije, kome ne odgovara pomirenje među narodima na Balkanu? I ima li u skorijoj budućnosti, rekli ste barem za ove 4 godine, dok vam je poveren mandat, vi ćete raditi na tome, ima li, vidite li za te 4 godine u nekoj većoj meri bolje pomirenje na ovim prostorima? I pravdu samim tim. Sve teme koje tretiraju prošlost, činjenice iz prošlosti su bolne, teške i izazivaju prije svega emocije, ali vrlo često i turbulenciju. Mi to živimo konstantno ove 3 decenije. Međutim, to je pokazatelj da mi samo treba još više napora da uložimo da razgovaramo međusobno. U tome je lijek. Bošnjački narod... A čujemo li se mi ministre kad razgovaramo? Nije dovoljno samo razgovarati. Čujemo li jedni drugi? Potrebni su nam kvalitetni, suštinski, iskreni razgovori. To je malo poteško u politici, jer znate, uvijek tu dominiraju određeni interesi, određene želje, aspiracije. Ali mi nemamo alternativu. Šta je alternativa? Ja bih volio da čujem šta je alternativa. Mimo pomirenja. Šta je druga opcija? Druga opcija je rat. Hoćemo li to?
Dakle, ili ćemo ići putem pomirenja, ili ćemo ići putem rata. I šta, u ratu izginu ljudi, napravi se katastrofa, onda se poslije te rane liječe naredni 100 godina. Moja vizija je pomirenje. Jer ako ne budemo radili na tome, kajat ćemo se svi zajedno. I plaćat ćemo cenu svi zajedno. A epilog će da bude tako što će još, ne znam, pola naroda da nam bude u inostranstvu. A je li to prokletstvo ili mentalitet Balkana, ili mentalitet Balkana njegovo i prokletstvo ujedno? Evo uzmite sad kroz istoriju. Pogledajte kakve su odnosi Amerikanaca i Japanaca danas. Ako izuzme, pa među najboljim... Ili Francuza i Njemaca. I tačno. Evo. Pa pogledajte kako je već 70. godina, kakva je Jugoslavija imala odnose sa Nemačkom. Kako smo rado odlazili u Nemačku, radili, tamo je velika dijaspora, kad kažem dijaspora, mislim i na Srbe i na Bošnjake. I šta je problem da mi krenemo tim putem? Evo, ako treba da krenemo od interesa, da nas interes povezuje, pa ćemo sve lako da prebrodimo, možemo i od toga. Pitanje je šta je ta glavna spona koja nas ovde, ili mi volimo da mislimo da smo mi drugačiji od ostatka sveta, ali definitivno neke situacije pokazuju da jesmo. Dan prije nego sam bio u Potočarima, posjetio sam Banja Luku. I tamo sam se između ostalog sreo i sa potpredsjednikom Republike Srpske, Ćamilom Durakovićem. Razgovarali smo o svemu, odnosima. Onda smo se i u Srebrenici sreli. Pitao sam ga, Ćamile, kako smo došli sa tačke gdje si ti bio predsjednik opštine Srebrenica i dočekao si predsjednika Srbije Aleksandra Vučića u Potočarima? Kako smo došli sa te tačke gdje on sjedi u prvom redu, slušao cijelu komemoraciju kao što je bila jučer, da dođemo na tačku na kojoj smo danas. Jer je to bio tako dobar put. Predsjednik Srbije, nakon što je napravio savez i saradnju sa mojim rahmetliocem, muftijom Zukorlićem, prva tačka dogovora, sporazuma je bila odnos prema Bosni i Hercegovini. I zaista, evo, ako se prati kroz u prošlosti, predsjednik Vučić je uvijek vodio računa šta će da kaže kada je u pitanju Bosne i Hercegovina. Kako smo mi onda došli do ove tačke gdje usijanja je mnogo važno pitanje. Jer meni je, ja sad žalim, čeznem za onim danom kada smo mogli kao narod da ostvarimo, došli smo bili na prag toga da ostvarimo odnose na nivo da možemo suštinski da se pomirimo. Primjer političkih odnosa u Beogradu i u Republici Srbiji, odnos između većinske stranke i najjače bošnjačke stranke je daje nadu da je moguće pomirenje. To ste mogli i da čujete i u ekspozeu. Šta je rekao Duraković na to što ste ga pitali? Da, rekao je da ipak nekome nije želja da se Bošnjaci i Srbi pomire. A kome? Nekome od nas ili nekome sa strane? Postoje brojni faktori koji profitiraju iz srpsko-bošnjačkog sukoba. Svi koji imaju interes iz tog sukoba, oni su protiv saradnje i pomirenja. A mi kao narod i Srbi, Bošnjaci smo toliko izmiješani da nama nema ovdje, nema razgraničenja. Kakvo razgraničenje kad smo svugdje izmiješani? Kada svugdje živimo u svim gradovima pomiješani? Kako možemo da se razgraničimo? To je nemoguće. Nama je obaveza da se naviknemo da živimo jedni s drugima. Da prihvatimo da je to trajna činjenica i da je nemoguće da se živimo izolovani jedni od drugih. Pomiješani smo sada i seckani granicama i svakako, ali to je činjenica koja je neizbrisiva i u Republici Srbiji i u Bosni i Hercegovini, pa čak i u Crnoj Gori. U tom duhu, u tom svjetlu, ove tri države posebno treba politiku pomirenja da stave u prvi plan.
jer je to za budućnost snaga sve tri države. U tome je snaga, u tome je prosperitet i u tom duhu. Regionalna saradnja je strateški cilj svih država. Ja vjerujem da će rukovodstvo ove države poseban akcenat na to da stavi, naročito jer je evo i jedna oblast meni dodijeljena kroz vladu Republike Srbije. Nedavno ste rekli da i mediji imaju veliku ulogu u širenju straha. Kažete da građani Srbije nemaju razloga da se plaše muslimana jer su oni integralni deo ove države i njima je stalo da doprinose, razvijaju, žive, pogotovo u mestima gdje su većina. Kako gledate onda na nedavni napad na žandarma Srbije ispred ambasade Izraela u Beogradu? Kako je vama to izgledalo? Prvo me interesuje kako je vama lično to izgledalo? Pa mogu na pitanje odgovoriti kao musliman. Znate, ja sam pohađao vjersku školu i iz... Jako se dobro sećam, vaš otac pokojni muftija Zukorlić imaju problem sa vehabijama. Tako je, mogu odgovoriti kao musliman, mogu odgovoriti kao neko koje je porijeklom Palestinac majčine strane. To su sve lični odgovori. Mogu odgovoriti kao građanin Republike Srbije, a na koncu mogu i kao ministar vlade. Ma kao čovjek, presne. Prije svega kao čovjek, nama ta vrsta bolesti donosi štetu. Rekao sam da je islamofobija bila na najnižem nivou u Republici Srbiji do ovog trenutka. Zaista su odnosi bili, pa naročito, ok, ovi međuetnički Bošnjaci, tu uvijek ima varnica, tu nacionalizam igra ozbiljnu ulogu. Ali vjerski, muslimani, hrišćani, muslimani, pravoslavci, na tom polju zaista u posljednjih godina ja nisam osjetio da postoje... A je li ovo uspjelo da naruši? Pa nije uspjelo da naruši, ali jeste uspjelo da malo uplaši narod, da naročito ljude koji upravljaju državom pa imaju odgovornosti, da oni pomisle pa da li mi vodimo ispravnu politiku, vidite šta se desilo. Kao što ste rekli, ista grupa koja je sada i predmetom gonjenja, dakle neki su uhapšeni, neki su još uvijek u bekstvu, ona je prije 2006. godine, dakle prije 18 godina, uhapšena neposredno prije izvršenja terorističke aktivnosti u Novom Pazaru. Bili su u zatvorima, ne znam, 12 godina, 13,5 godina, i sada su većina izašli iz zatvora i sada ponovo imamo probleme. U pitanju jedna je veoma ekstremistička skupina koja je motivisana najrigidnijom ekstremističkom skupinom ISIL i javno podržavaju tu organizaciju. Zastave te organizacije su im pronađene u kućama. A znate da je ISIL iz Sirije upućivao prijetnje i pozivao na likvidaciju rahmetli muftije Zukorlića i da je to veoma ozbiljan problem. A kako ga rešavamo sada? Ako imamo to što ste rekli, oni su izašli i dalje znamo da su ekstremisti, oni su na slobodi. I sad, ako ih stavite pod neki nadzor, uvek vam s druge strane mogu borci za ljudska prava spočitati da nemate to pravo. Kako se ovaj problem tretira da ne eskalira i da ne raširi taj strah koji ste sad spomenuli? Najvažnija stvar jeste prvo edukacija. Dakle, treba se edukujemo šta su muslimani, šta su im običaji. Edukacija koga? Stanovništva. Da razlikuju običnog čovjeka, tradicionalistu, konzervativca od potencijalnog ekstremiste. Dakle, ako vide čovjeka da je obučen tradicionalno muslimanski, da ima bradu, da nosi širu odjeću, ne znači da je ekstremista. On je možda anti-ekstremista, on je možda potencijalni borac protiv ekstremizma. Ako vide ženu sa hidžabom, obučena široko, ili čak da nosi onaj nikab, ili kako se ovdje kaže, burka,
ni to ne znači automatski da je ta ženska osoba potencijalni ekstremista. Već praktikuje tradicionalnu verziju vjere, konzervativnu, kao što imamo konzervativne i pravoslavce, časne sestre, monahe, tako ima i kod muslimana. Kao što kod jevreja postoje ortodoksni jevreji, tradicionalni, to postoji dakle i kod muslimana. E sad, to je prva stvar, da mi naučimo da razlikujemo potencijalne ekstremiste. Ova grupa koja podržava tu takozvanu tekfir ideologiju, dakle, to je jedna grana konzervatizma koja je otišla totalno ultradesno. Nije stotinak, ni nema mnogo. Pa i jedan može da napravi belaj, što bi rekli. Procjena je, slušao sam neke i stručnjake i kvazi stručnjake na medijima koji kažu ima ih na hiljade, gravitiraju u džamijama u Beogradu, tamo među Romima. To su sve nebuloze. Nepoznavanje. Treba, dakle, prvo da naučimo da razlikujemo. A sad, šta je rješenje? Rješenje je da bolest u jednoj zajednici treba da liječe doktori iz te zajednice. Muslimani, njihovi vjerski predstavnici, njihovi stručnjaci za ekstremizam treba da se bave, da im se mehanizmi daju u ruke da se bave liječenjem tog ekstremizma. Zato što kada eksterni faktor, sada u etničko-vjerskom smislu, kada eksterni faktor pokušava da liječi, to se vrlo često smatra napadom, agresijom i vrlo često je kontraefekt. Već samo regrutuje još više tih tamo, neće oni nama, hajmo mi njima da odgovorimo. Dakle, u pukotinama podijeljene islamske zajednice raste ovaj korov. Mi imamo ovdje u Srbiji veoma ozbiljan problem podijeljenosti islamske zajednice i strateški cilj, interes Republike Srbije treba da bude vraćanje jedinstva islamskoj zajednici. Jer jaka islamska zajednica sa mehanizmima u rukama, u saradnji sa državnim sistemom i tekako efikasno može da se bori protiv ekstremizma kroz džamije, jer znate, mala djeca od 5, 6, 7, 8 godina pohađaju mejteb u džamijama. Tu se po prvi put susreću sa vjerom i vjerski indoktriniraju, što je najvažniji i najosjetljiviji period. Pa onda kroz proces vjeronauke, u školama, kroz proces predavanja javnih dostupnih materijala, vjerskog predavanja na internetu i tekako predavanje u džamijama, predavanje u salama, u domovima kultura, toga je uvijek aktuelno. Sve to bude ustrojeno kroz sistem islamske zajednice. Vjerujte da je to jedini način da se ta vrsta bolesti svede na minimum. Jer ovako pod okriljem, a pod sličnim izgovorom, sve to može da radi i ekstremistička zajednica. Sve ovo što ste rekli. Ako nije jedinstvo islamske zajednice, sve, čak i u džamijama, može da se... Ne, ako nema sistema odgovornosti, jer vi sada ne možete, na primjer, da pozovete na odgovornost bilo koga u islamskoj zajednici, zato što ćete dobiti odgovor, ali mi smo podijeljeni. Ko je odgovoran? Ako imaju tri vjerske, sada već... A uvek će se prebacivati lopta iz jednog... Dva dijela islamske zajednice, de facto sada tri. Ako imamo takvo stanje u hijerarhiji ustrojstva islamske zajednice, ko je odgovoran? Svako će da prebaci... A ujedno ide ćete bolji teren da ekstremni faktor deluje. Tako je. E zato, najvažnija stvar za budućnost Srbije, za stabilnost ove države, u naredne 4 godine, kad su u pitanju muslimani, jeste vraćanje jedinstva islamskoj zajednici. I naravno, moji mehanizmi, naši mehanizmi će da budu na raspolaganju i Srbiji i ovaj sistemu da to riješimo. To je kompleksno pitanje koje se ne rešava preko noći. Ne rešava. E, preko noći se nije ni rešilo ono što je 2016. bilo u Srebrenici. Vi ste malo prepomenuli kad je bio predsjednik Vučić, sede u prvom redu na komemoraciji. Znamo i šta je bilo posle komemoracije, kako je tada premijer Srbije Vučić prošao. I 9 godina je prošlo tog pokušaja ubistva na Aleksandra Vučića u memorijalnom centru Potočari. Institucije Bosne i Hercegovine još nisu dale nikakav odgovor ko stoji iza tog napada na delegaciju predvođenu tadašnjim premijerom. Mislite li da ćemo ga uskoro čuti i je li to sastavni element ovog pomirenja o kome pričate? Zaista ne znam i meni je također
neprihvatljivo da nemamo zvanične odgovore. Bosna i Hercegovina je vrlo kompleksna kao država, jer znate da je ustrojena kroz entitete i kantone i sada ne znam ni čija je nadležnost zaista tamo, pošto na teritoriji Republike Srpske postoji posebna policija, na teritoriji Federacije u svakom kantonu postoji posebna policija, onda imamo i onda krovno ministarstvo unutrašnjih poslova, ali u svakom slučaju, bez obzira na kompleksnost državnog sistema Bosne i Hercegovine, nadležne institucije treba da daju odgovor šta su istražile, šta su saznale, koji su rezultati istrage i evo ja apelujem da dobijemo, jer ipak za budućnost, za regionalnu saradnju i odnose i naroda i država, to je itekako bitna stvar. Moje posljednje pitanje za vas danas je, vi ste mlad čovek, dobili ste ovaj jedan veoma složen i težak zadatak i prihvatili ste ga se. I znamo da prema svim podacima što se tiče omladine u Evropi i kod mladih je jako prisutan izražen nacionalizam. Šta je s nama ovde? Kakvi su nam mladi muslimani, kakvi su nam mladi Srbi? Postoje i u Evropi kod nas razne vrste ekstremizma koje privlače omladinu. Nekad je to u vjerskom smislu, kao ovo čemu smo malo prije pričali, nekad je u nacionalističkom, a postoje i, ne znam, neki drugi oblici ekstremizma. Ono što jeste evidentno da taj nacionalizam nađe on svoje tlo privlačnosti među omladinom u nedostatku adekvatnog sistema edukacije i socijalizacije omladine koja će se upućivati upravo na ono što je i meni i nama cilj, jel, pomirenje, suživot, saradnja, voljeti onog različitog od sebe, razumijeti. U tom smislu ćemo također imati izazov u narednim decenijama i nešto što i tekako utiče na društvenu stabilnost. Imali smo situaciju u Prijepolju da su se dva maloljetnika potukla i da je to na neki način bilo motivisano nacionalističkim psovkama, uvredama i tako dalje. Što vidite, onda poslije je to bio predmet debate na medijima među političarima. Vidite kako može jedna čarka između dva maloljetnika u nekoj školi, tamo u nekom selu, da bude problem. I zbog toga treba da mi imamo pristup takav da težimo da omladinu odgojimo na ispravnim temeljima. Omladina u Srbiji je zdrava omladina, bez obzira na nacionalnu pripadnost. Dakle, upoznao sam jako puno novih prijatelja od kako sam u Beogradu. Znate, ja sam najmlađi ministar u vladi Republike Srbije, možda i u Evropi, stvarno ne znam statistiku. Postao sam predsjednik stranke nakon smrti oca sa 29 godina, a već ušao u vladu sa 32 i mogu da pričam i u ime omladine. Omladina je i tekako puna potencijala, željna da čini neko dobro, željna da bude moralna, da sluša instrukcije, odnosno savjete starijih osoba sa iskustvom, vrlo pametna omladina koja vidi drugačiju budućnost nego je viđena od strane naših starijih. Tako da mogu sa sigurnošću da vam kažem, s obzirom da sam možda prvi političar iz generacije gejmera, da dolazi drugačije vrijeme. Da li će to biti bolje, gore, vidjet ćemo, stvarno sa ove perspektive ne znam. Ali ako nam je takva omladina, kako ste opisali, kada ta omladina dođe, bit će sigurno drugačije vrijeme. Da. Mnogo vam hvala na ovom razgovoru. Hvala i vama. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.